الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Danas kam je živime u iskušenja koji ne iskušuje Allah subhanahu wa ta'ala. Ummet Muhammada sallallahu alaihi wa sallam je u iskušenju. U iskušenje koje Allah subhanahu wa ta'ala iskušava fi narodi prije nas. I Allah subhanahu wa ta'ala stvoriv život i smrt da bi ne iskušao, da bi videv na koja se iskrene mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala iskušava v narodi i ljudi što se pred nas i bolje od nas. Allah subhanahu wa ta'ala iskušava i poslanici. Iskušava Adama alaihi salatu wa salam. Iskušava Nuha alaihi salatu wa salam. Ibrahima alaihi salatu wa salam. Zakarija, Jahja, Ismaila, Ishaqa, a zatim i iskušav Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ni velivo njegova knjiga وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allah subhanahu wa ta'ala će nestava na iskušenja, na goleme iskušenja, ali veli Allah subhanahu wa ta'ala bišej. Samo malo će ne staje Allah subhanahu wa ta'ala na iskušenje. Ali kad će ne iskuša Allah subhanahu wa ta'ala su malo ove iskušenje, onda će vidi vo nas da li će saburime ili će i lezeme vo ove iskušenje so dobrota. Allah subhanahu wa ta'ala iskuša Muhammada sallallahu alaihi wa sallam pa mu zef roditelji oba dva kabih malo. Allah subhanahu wa ta'ala Muzef posle toga dvajca su što mu bile oslonci vo ovog adin. Muzef njegova žena Hatidža, Muzef Ebu Taliba koji se osklana Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A zatim Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam bih iskušan i ako sakaš da vidiš koje najgore iskušenje Allah subhanahu wa ta'ala prije toga Muzef i sve deca i muške, i Ibrahima, i Kasima, sve mu gezef, i ženske djeca mu gezef, a zatim saburiv Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allah subhanahu wa ta'ala rekao, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Allah subhanahu wa ta'ala će ne iskuša su strah, su strah će ne iskuša Allah subhanahu wa ta'ala, ali Allah subhanahu wa ta'ala kogo saka će go iskuša. Će go staje na iskušenje. Jer veli Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam idha ahabbaka Allah ibtalak. Ako te Allah subhanahu wa ta'ala zasaka, onda će te iskuša. Će te staje na iskušenje. Sve dok odiš na zemlja, da Allah subhanahu wa ta'ala ti oprosti svije grijesi i se vratiš ke nego čist i te uvede u džennet. Allah subhanahu wa ta'ala će te iskuša na dunjaluk da bi ti dav stepeni što ne bi si ga zaradio bez tija iskušene po džennet. Allah subhanahu wa ta'ala će ti dade bolest, će ti dade iskušene vo familija, iskušene vo deca, iskušene so žena, iskušene vo zdravje, iskušene vo imetak. A zatim Allah subhanahu wa ta'ala će ti oprosti svakoj grehi i će se vratiš ke nego čist od bilo koji grehi. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ne iskuša i da budeme strpljive na tija iskušenje i da ni podari stepeni dženneske. Molim uzvišenog Allaha azza wa jal da ne oprosti nam i vam. Subhanak Allahumma, la ilaha illa ant, astaghfiruke wa atubu.